Povodom obeležavanja 85 godina od osnivanja hemijske industrije Zorka Šabac, Eliksir Zorka kao društveno odgovorna kompanija nastavlja sa unapređenjem partnerstva i saradnje u svim životnim sferama. To je potvrdila i obnavljanjem ugovora o sponzorstvu sa rukometnim klubom Metaloplastika Eliksir. Mi smo izuzetno zadovoljni tom saradnjom, naravno to je jedan razlog, to je osnovni razlog zašto je pridružavamo. Ja sam prošle godine rekao da je nekako ova saradnja prirodna između, koristujući stare nazive, Zorke i Metaloplastike, jer zaista Zorka i Metaloplastika su simboli grada Šapca i na neki način brendovi koji su prepoznati na evropskom nivou, mogu da kažem slobodno i na svjetskom nivou. Ono što nas spaja je neka vrsta razvoja. Mi se kao firma, kao kompanija nalazimo u jednom izuzetno velikoj fazi razvoja, dugačkoj, nalazimo se na uzlaznoj putanji. Mi danas imamo 3 divizije kao Eliksir grupa, imamo preko 1800 zaposlenih, od toga u Šapcu imamo 600 zaposlenih na lokaciji, imamo nove investicije, investicijni ciklus petogodišnji od 250 miliona eura, znači idemo uzlaznom putanjom. Isto tako, klub Metaloplastika, očigledno, Eliksir Metaloplastika ide takođe uzlaznom putanjom i to ne pričam samo o sportskim rezultatima koji su fantastični, uz usvajanje Superkupa, visok plasman u domaćem prvenstvu, plasman u evropska takmičenja. To je jedna strana samo njihovih uspeha, druga strana je da se klub organizacijalno razvija, da se broj dece koja se bave rukometom povećava. Ovo je veliki dan za klub i članove rukometnog kluba Metaloplastika Eliksir, što nam daje dodatni motiv da istrajemo u svojoj borbi u ostvarivanju sportskih ciljeva, istakao je predsednik rukometnog kluba Metaloplastika Eliksir Branislav Đurković. Velika je čast i zadovoljstvo što je ovakva firma, koja slobodno mogu reći je svjetskog renomea, u rukometnom klubu Metaloplastika prepoznala jednog iskrenog sportskog prijatelja, pravog sportskog prijatelja koji se trudi da opravda sve ono što su oni uložili u nas. U proteklom periodu kada smo i počeli prvu saradnju, postigli smo mnogo zajedničkih uspeha. Veliki je uspeh i to što smo prvi put u istoriji kluba, znači pod imenom rukometni klub Metaloplastika Eliksir, osvojili Super kup, što učestvujemo na evropskom prvenstvu u EHF Super Evropa kupu, što nastavljamo borbu za titulu prvaka države, što se sad za vikend sastajemo sa rukometnim klubom Partizan u polufinalu. Ali kao što sam rekao, velika je stvar i velika prednost što imamo decu, imamo budućnost našeg rukometnog kluba. Sve 3 mlađe generacije naše nastavljaju borbu za šampiona države, 2 generacije su prvaci regiona, naše deca su naša budućnost. Posebnu zahvalnost bih uputio Stanku Popoviću, vlasniku preduzeća i svim zaposlenima u preduzeću, u firmi Eliksir, što nam daju bezrezervnu podršku u ostvarivanju sportskih ciljeva. Gosti su imali priliku da obiđu izložbu posvećenu istorijatu Šabačke hemijske industrije Zorka, kustosa Branislava Stankovića, kao i da pogledaju prezentaciju Održiva rešenja za budućnost menadžera održivog razvoja master tehničara Nataše Todorov. Tokom dvočasovnog druženja upriličen je i obilazak dela fabričkog kompleksa.